Na putu od Donjeg Vakufa prema Jajcu u mjestu Torlakovac živi porodica Poturović. Samohrana majka Adnana sa četvorom malodobne djece. Leila 12, Saudina 10, Neira 7 i Naima 4 godine. Adnanin muž koji je radio na ribnjaku u kojem je nesretnim slučajem polovinom januara ove godine izgubio i život, bio je i mujezin u mjesnoj džami u Tarlakovicu. Ovim putem kojim smo autom došli do kuće u kojoj žive četiri djevojčice, svaki dan pješače i više od 2 km kako bi došle do škole. Adnanin muž koji je radio na ribnjaku u kojim je nesretnim slučajem polovinom januara ove godine izgubio i život, bio je i mujezin u mjesnoj džami u Torlakovcu. Radeći na ribnjaku, tako je zarađivao svojoj porodici. Ova samohrana majka živi u neuslovnoj kući roditelja rahmetli supruga koji su razvedeni. Osim nje i četiri djevojčice, sa njima živi i njena bolesna majka. Dijaspora Sadake posjetila je porodicu u kojoj živi 6 ženskih duša bez muške glave. Kako preživljavaju bez ikakvih primanja i čemu se nadaju, pogledajte u ovoj videoreportaži iz Torlakovca. Assalamu alaikum. Evo, nalazimo se danas u Torlakovcu, opština Donji Vakuf, kod porodice Poturović. Adnana je samohrana majka četiri ove krasne djevojčice koja je nedavno, negdje sredinom januara, izgubila svog muža koji se utopio u ribnjaku gdje je radio. Pa evo, sad ćemo malo Adnanu da on nam nešto kaže više o svojoj situaciji i svojoj porodici. Adnana, duše, ja te molim da malo nešto kažeš za naše sestre i braće širom svijeta koji tebi treba pomoć, pa evo da vidimo u čemu je stvar. Assalamu alaikum, draga braća i sestre. Ja znam da je ovo sve od Allaha. U Allaha se uzdam da mi djecu uputi i odgoji mi u islamu. Moj rahmetli muž je bio mujezin u mjesnoj džami, ostavio mi je taj amanec. Sad sam bez ikakvih primanja. Osim toga, trebam brinuti o majci i djeci, spremiti ih im, pa ih oprati, otpratiti u školu, džamiju, dočekati ih i pokazati im zadaću, kontrolisati šta rade, pričati im kako sutra da žive kao muslimanke. Onaj ko nije ovo nešto doživio, ne mogu mu ni opisati sadašnje stanje. Zato, drage sestre, cijenjena braćo, pomozite bar svojim skrobnim donacijama da riješim bar krov nad glavom, da skinem bar taj teret sa svojih pleća kako bi se bar malo psihički rasteretila. Ne znam koliko još mogu ostati u ovoj kući, doduše nikome sad ne dira, ali nije moje bujrum, pomozite koliko možete. Allah vam dao svaki hajr. Amin. Naravno, čuli ste šta sestra Adnana kaže. Ja ispred dijaspora Sadake, naravno, pozivam sve braće, sestre koji mogu pomoć, da pomognu u ime Allaha, da dođu do svog cilja, do svog krova nad glavom, da se maknu iz ove, hajmo reći, pustoši. Ovuda je šumski put koji oni moraju prijeći 2 km, gdje moraju proći pored ribnjaka svakodnevno, gdje im se babu utopio. Znači, nije lahko. Draga braćo i sestre, pomozite onoliko koliko smatrate da možete od srca, halal, tu ime Allaha milosnog. Evo, ja ću malo djevojčice pitat, šta bi ti duša voljela? Mi bi voljela da smo blizu džamije i škole, da ne idemo kroz šumu jer puno pješačimo i strah nas je. Nadam se da će se odazvat vašem apelu. A tebe će, draga malje potice, pitat šta bi ti željela? Ja bi voljela da je moj baba živ, da mi kupite topku. Duša draga, da Allah dragi nagradi sve one koji se odazovu ovom apelu, koji pomognu našoj Adnani, njenim djevojčicama i ovoj Nani, jer one su same,
Mi uz Allaha moramo da im pomognemo i trebamo. Amin, la ja rabiju da vas Allah nagradi svakim dobrom. Kako su nam djevojčice rekle, često ih je strah ići u školu kroz šumski put i prolaziti pored ribnjaka u kojem je njihov babo izgubio život. Želje im je da imaju svoju kuću i da je put do škole siguran, te da će se njihova majka prestati brinuti za njih kada krenu u školu, nesigurnim putem. Nadamo se da ćete pomoći porodici Poturović kako bi i one imale svoj krov nad glavom. Dijaspora Sadake obezbijedila je stipendije za dvije djevojčice. I nadamo se da će dobri ljudi nastaviti sa stipendiranjem djevojčica, a dokle to samo Allah najbolje zna.